Izvedbom pesme Nemo finske grupe Nightwish, paraćinski srednjoškolac Petar Božičić osvojio je prva mesta na takmičenja solo pevanja u Bugarskoj i Rumuniji. Ova takmičenja su zbog pandemije koronavirusa održana online, na koja je Petar radove slao putem interneta. Učestvovao sam na takmičenju World Vision u Jermeniji, onda drugo takmičenje Preparing Stars u Rumuniji. Tu sam osvojio prvo mesto, dok u World Visionu još nisam ništa osvojio jer tek sam u polufinale prošao jer tu ima tri etape. I na festivalu slovenske muzike sam osvojio prvu nagradu. Kako bi ispunio kriterijume organizatora, Petar je u kućnim uslovima snimio jednu numeru iz oblasti pop muzike. Bivši učenik paraćinske muzičke škole Milenko Živković kaže da su uslovi za prijavu bili strogi, kao i to da veliku zahvalnost duguje svojoj mentorki i menadžerki sa kojom odnedavno sarađuje. Jer ako recimo negde na polju snimljeno, onda neće se važiti poeni i žiriranje. Jednostavno zato što će se smatrati da je neki spot i da je neki profesionalni snimak. A Zorica Ninković je žena koja me prepoznala i dovela na ovaj put i koja me svaki put bodri, i ona je moja menadžerka, ona me obaveštava kada su pitanja ka takmičenja u inostranstvu, ovde. Najdraža mu je nagrada Grand Prix sa takmičenja u Bugarskoj. To znači da sam najbolji u kategoriji, a bila je profesionalna kategorija, tako da uopšte nisam očekivao tu nagradu jer bila je baš teška konkurencija i bili su baš iskusni od mene, a ja kao i samouk u nekim stvarima što se tiče popa nisam očekivao to. Petar je maturant paraćinske gimnazije. Ovih dana on se uveliko priprema za polaganje prijemnog ispita koji ga očekuje od 12. do 14. juna. Želja mu je da upiše vokalno-instrumentalni odsek u muzičkoj školi Stanković u Beogradu i nada se da će u tome uspeti.